Sloboda je na tušnu savladala ekipu Sloge i Simin Hana rezultatom 2:0 i tako izborila polufinale našeg najmasovnijeg takmičenja. Prvo poluvrijeme je prošlo bez nekih većih prilika, ali je zato drugo obilovalo golovima i crvenim kartonima. U 56. minuti prečko je pogodio Darko Todorović. U 71. nakon akcije koju je započeo Vladimir Grahovac, nabacivanjem na drugu stativu nastavio Todorović, a u padu glavom Krpić efektno savladao Hamzabegovića za vodstvo Slobode od 1:0. Pobjedu u 84. minuti osigurao je Vladimir Grahovac, koji je solo akcijom savladao nemoćnog golmana Sloge. Samo 4 minute kasnije, Kaljanac je pokazao 3 crvena kartona. Prvo Samiru Efendiću zbog nesportske reakcije, u 90. minuti pokazao je novi karton Cepanoviću, a minut kasnije u sudijskoj nadoknadi drugi karton Ivanu Kostiću, pa su gosti meč završili sa 8 igrača. Nakon utakmice čuli smo mišljenja oba trenera. Sigurno da smo otišli u polufinale totalno zasluženo. Bili smo bolja ekipa. Imao sam strah posle one prečke, jer jednostavno dve utakmice pogodiš, prečku neće unutra, ali ipak naš trud, borba, trčanja se isplatila. Ja sa ekipom mogu biti malo nezadovoljan prvo poluvreme, jer nismo ušli u onaj ritam koji sam ja očekivao od ekipe. Ja sam poluvremenu rekao da moramo ga dići i da moramo permanentno njega gaziti, jer protivnik ako padne iz zadnjih 10 minuta, ako bude gol u 94. minutu, mi idemo dalje. Tako da sam srećan, hvala mojim momcima. I ova gruba igra jednostavno nije nas isprovocirala. Dobili smo jedan žuti karton radi toga, ali to možda se podnese, ali Dečo Todorović je dobio nekoliko udaraca, ali ja mislim da zasluženo idemo dalje i radujemo se tome. Po meni mislim da nijedan onaj gol nije bio regularan. Sudijski kriterijum katastrofalan. Ovdje smo osakačeni sa 3 crvena kartona koja nam uopšte nisu trebala. A sad mislim da sve odluke su bile na našu štetu tokom cijele utakmice. Ali nemam šta ja tu. Hvala svima na dobrom ambijentu. Hvala Slobodi na gostoprimstvu. Čestitam Slobodi. Želim da što duže dogura u kupu. Želim je da osvoji kup na kraju krajeva. Tako da što se tiče terena i svega toga, igračima Slobode nemamo šta zamjer. Sve je to bilo pošteno i korektno. Ali kažem, svaka odluka je bila na našu štetu. Pored Slobode dalje je prošla ekipa Krupe, koja je u drugom susretu savladala Rudar iz Prijedora sa 3:2, u prvom je bilo 3:0 za Krupu. Zvijezda 09 i Olimpik su odigrali 0:0, dok je u prvom meču Zvijezda 09 bila bolja sa 2:1 i prošla dalje, dok se u četvrtom meču sastaju Široki Brijeg i Željezničar, a ovo im je tek prvi susret.